U godini obeleženoj pandemijom, kada su brojne manifestacije dovedene u pitanje, Šumadija sajam beleži rekordan broj događaja realizovanih i planiranih u tekućoj godini. Uvođenje novih manifestacija, kao i nova poslovna partnerstva, sajam pozicioniraju na mesto kompanije koja ima primat na tržištu sa tendencijom razvoja i napretka, naročito ako se uzme u obzir da Šumadija sajam nema dugoročnih obaveza, dok sve kratkoročne obaveze servisira na vreme. Ulaskom u partnerstvo sa Upravom carine, kao i kompletan prateći sadržaj koji ovakav vid partnerstva donosi, sajmu pružaju stabilan izvor prihoda. Ono što je jako interesantno, to je da imamo obezbeđene prihode i na dnevnom nivou, što nikada do sada nije bio slučaj u okviru privrednog društva, a to nam je omogućila saradnja poslovna sa Ministarstvom financija Upravom carine, kao i organizacija nekih drugih događaja koja do sada nisu bila tipična da se organizuju u okviru privrednog društva, kao što je organizacija koncerata i sličnih dešavanja. Ako sve to uzmemo u obzir i na to dodamo da društvo nema dugoročnih obaveza, da sve svoje kratkoročne obaveze servisira na vreme, mislimo da po svojoj prilici ne postoji bojazan da ova godina, kao što rekoh, ne bude najuspešnija u istoriji od osnivanja privrednog društva. Finansijska stabilnost i uspešno poslovanje stvaraju priliku za investiciona ulaganja u proširenje kapaciteta i ponude Šumadija sajma. Da bismo bili u prilici da budemo interesantni, primamljivi i tržišno prihvatljivi za sve one učesnike koji vide priliku da organizuju događaje na spoljašnjem prostoru, kao što su upravo koncerti u nekom letnim periodu, naša je obaveza da prosto pratimo taj neki ciklus i da uđemo za početak u ograđivanje kao i asfaltiranje spoljašnjeg prostora, što će nam dati prilike da apsolutno prihodujemo i u tom segmentu, a opet kažem, finansijska prilika i stanje finansija u preduzeću nam daju za pravo da razmišljamo i o tome. Nakon više od jedne decenije na sajam su se vratili muzički događaji u vidu sve više popularnih žurki sa određenom temom, kao i koncerti realizovani i zakazani za naredni period. Prva sljedeća sajamska manifestacija je sajam nameštaja, koji će biti održan od 8. do 16. aprila.